Aqua Lab Plus u Šapcu otvorena je kao 25. laboratorija u ovom sistemu. Višegodišnje iskustvo, stručni kadar, najsavremenija oprema, partnerstvo sa najvećom dijagnostičkom kućom u Evropi, Synlabom, garancija su pouzdanosti i kvaliteta. Ono što odlikuje Aqua Lab Plus je korišćenje dijagnostike kojom se dobijaju najpouzdaniji rezultati u koje i lekar i pacijent imaju puno poverenje, kaže Milena Švabić-Vlahović, profesorka mikrobiologije. Imamo sistem kontrole kvaliteta koji radi drugi odsek, ali naravno i nad nama. I imamo saradnju uspostavljenu sa velikom nemačkom laboratorijom koja je prisutna u brojnim zemljama, koja se zove Synlab i koja radi dijagnostiku svih retkih oboljenja, pa i retkih oboljenja iz oblasti mikrobiologije. Posebna pažnja namenjena je deci i starijima, a među brojnim pogodnostima koje nudi ova laboratorija jeste i besplatan izlazak na teren na teritoriji grada. Zaposleni u Aqua Lab Plus objašnjavaju zašto pacijenti treba da odaberu baš ovu laboratoriju. Zato što smo akreditovali preko 100 analiza po najsavremenijim evropskim standardima, zato što smo prva laboratorija sa TIF sertifikatom, zato što smo u odnosu na druge laboratorije najjeftiniji, zato što imamo najširu paletu laboratorijskih analiza i što rade analize koje niko ne radi u Srbiji i regionu, zato što odobravamo velike popuste, zato što se izdvajamo po brzini izdavanja rezultata za najfrekventnije analize iz oblasti onkologije i hormona i zato što bi svako trebao da prepozna ovu laboratoriju kao laboratoriju vaše porodice. Aqua Lab Plus predstavlja generalnog zastupnika američke firme Natera, koja je svetski poznata kompanija u oblasti genetske dijagnostike. Pacijentima omogućava panorama set neinvazivnih prenatalnih testova za genetski skrining koji ispituju i razlikuju DNK bebe od DNK majke. Uzimanje uzorka je bezbedno i za bebu i za trudnicu. Rezultati se izdaju u roku od 7 do 10 dana. Radi se o neinvazivnim testovima poslednje generacije koje omogućavaju trudnicama i lekarima, ginekolozima da imaju sigurniji uvid u tok trudnoće, u zdravlje bebe i u konačan ishod, znači koji nam je cilj u celoj našoj populacionoj politici da na taj način možemo da olakšamo znači i trudnicama i ginekolozima praćenje i ishod zdrave trudnoće. Kristina Simić, rukovodilac kvaliteta u laboratoriji Aqua Lab Plus, kaže da je izuzetno drago što će i u Šapcu moći da sprovedu prvenstveno sistem kvaliteta koji forsiraju sve vreme. Trudimo se da edukujemo kadar, to nam je sada primarno i time ćemo se baviti sve više. Postojeća akreditacija, laboratorija naša centralna, kao i sve ostale poslovnice koje su već otvorene, akreditovane su, većina njih, prema ATS-u, odnosno prema standardu 1589-2014. i prema TÜV sertifikatu nemačkom, što nam je značajno i dosta toga govori u stvari o našem sistemu rada. To je da se ne dozvoljavamo da nam nekvalitet prođe. Aqua Lab Plus pruža mogućnost da se na jednom mestu obavi preko 4000 visokospecifičnih analiza iz raznih oblasti mikrobiologije, biohemije, genetike, histopatologije. Pa ovo je veliki korak za šabački kraj, znači mi ćemo ovde raditi i patološko-histološke dijagnoze malignih procesa, znači oprema je najsavremenija, koristit ćemo imunohistohemiju i cilj nam je da pomognemo zdravstvo ovog kraja. Počela je sa radom kao zavod Aqua Lab koji je osnovan 2002. godine. Rešenjem Ministarstva zdravlja Republike Srbije kao prva privatna zdravstvena ustanova dobili su dozvolu za otvaranje genetičke laboratorije. Tako da je genetika nauka i grana u laboratorijskoj dijagnostici koja najbrže napreduje i svakako će u narednim decenijama uzeti svoj primat. Kao što znamo, genetika je postala sastavni deo naših života i svakako nam pomaže u dijagnostici i u lečenju raznih bolesti. Otvaranju Aqua Lab Plus u Šapcu prisustvovali su i zaposleni u ovoj laboratoriji koja se nalazi u Zvorniku i Loznici. Naše laboratorije sve imaju mogućnost patronažne službe, što je veoma značajno za pacijente koji su nepokretni ili iz nekog razloga ne mogu da dođu u našu laboratoriju i patronažna služba radi
toku čitavog dana, tako da mogu svi da nam se obrate. Takođe, važna stvar za naše mlađe populacije je što su svi naši potpisi elektronski generisani, važe bez potpisa i pečata i mogu da se šalju putem maila. Ja dolazim iz laboratorije u Loznici, Aqualab Plus laboratorije u Loznici, koja radi već dugo godina. Saradnji se jako radujemo sa šapčanskom laboratorijom. Nadamo se da će takođe poput Loznice i oni uspeti u svom radu kao što smo i mi do sada. Aqualab Plus nalazi se u Šapcu u ulici Popa Karana broj 17, a glavno sedište ove laboratorije je u Beogradu.